Dame i gospodo, koleginice i kolege, dragi studenti, 48 godina je prošlo od donošenja odluke o osnivanju Univerziteta u Nišu i od kad je ova visokoškolska ustanova dobila na trajno korišćenje i upravljanje ovo monumentalno zdanje koje danas ima status spomenika kulture, a koje je u vreme kada je neposredno posle oslobađanja Niša od Turaka 1886. godine sagrađeno, prema rečima Feliksa Kanica, oštro odstupalo od orijentalne arhitekture tog doba. Ova zgrada svojom impozantnošću predodređena je za sedište ustanove koja svojom delatnošću, obrazovanjem stručnika u svim naučnim poljima i oblastima i plodnim naučno-istraživačkim radom obezbeđuje intelektualnu osnovu za privredni i sveukupan društveni razvoj ne samo grada Niša, već našeg društva u celini. Onako kako je ovo zdanje vizionarski građeno, tako se i Univerzitet u Nišu razvijao i stvarao dobru podlogu za dalji razvoj i napredak, prateći savremene tendencije u evropskom i svetskom sistemu obrazovanja, ali i naučno-istraživačkog rada. Uz dužno poštovanje i zahvalnost brojnim generacijama nastavnika i istaknutih naučnih radnika, koji su svoj talent, znanje i energiju uložili u stvaranje renomea našeg univerziteta, nastavljamo da izgrađujemo tradiciju utemeljenu na negovanju pravih vrednosti, praktično primenljivog znanja, verifikovanog međunarodno priznatim diplomama. Nosioci diploma Univerziteta u Nišu su istovremeno i nosioci rukovodećih funkcija, odgovornih poslova u svim sferama privrednih i vanprivrednih delatnosti, ne samo grada Niša, ne samo naše države, već i šire. Oni su i članovi našeg bogatog alumnija koje čine rektori, dekani, profesori prestižnih univerziteta širom sveta, priznati naučni radnici, stručnjaci i umetnici. Kao državni univerzitet koji nosi posebnu odgovornost za očuvanje i unapređenje kvaliteta obrazovanja, nastavimo da permanentno radimo na usavršavanju postojećih i uvođenju i akreditaciji novih, atraktivnih studijskih programa za kojima potrebu nameće samo društvo. Svi naši fakulteti, svaku u svojoj oblasti, ostvaruju svoju delatnost prema akreditovanim studijskim programima, kroz koje nastaje da studentima pruže zavidan nivo znanja koje čini dobru osnovu za nastavak obrazovanja, bilo gde u svetu, ali i za početak i razvoj uspešne karijere. Multidisciplinarnost se nameće kao savremeni trend i mi nastojimo da sagledamo realne potrebe i mogućnosti, te da u skladu sa njima i na univerzitetu realizujemo multidisciplinarne studijske programe koji će omogućiti povezivanje znanja i naučnih dostignuća iz više naučnih polja, a sve u cilju prilicanja kadrova za kojima postoji potreba i koji svojim znanjem mogu doprineti značajnom kvalitativnom pomaku u razvoju naučne misli. Osnivanjem inovacionog centra u Univerzitetu Niš ostvarujemo programski cilj, dostignući rezultati do kojih se dolazi u naučno-istraživačkom radu, dobiju svoju praktičnu realizaciju kroz razvoj inovacijnih proizvoda i realizaciju brojnih inovacijnih projekta na kojima će biti angažovani mladi naučnici koji svojim idejama i angažovanjem treba da načini iskorak u budućnost. A budućnost može stvoriti samo odgovor na sadašnjost kojoj se može verovati. Univerzitet u Nišu je naročito ponosan na svoje istaknute članove koji su stekli najviše akademska zvanja postavši članovi Srpske akademije nauke i umetnosti. To je potvrda dugogodišnjeg negovanja pravih vrednosti i uspravnog hodanja pravim putem, ali dokaz da je ulaganje u znanje jedina prava investicija. Univerzitet ne postoji sam za sebe i nije sam sebi svrha i cilj. Uvereni smo da se mora stvoriti čvrsta veza sa gradom u cilju permanentne saradnje u svim poljima i oblastima delovanja. Dugoročni cilj je da grad i njegova akademska zajednica zajednički planiraju i grade svoju sadašnjost i budućnost za nove generacije akademskih građana koji s punim pravom to od nas očekuju. Univerzitet u Nišu teži jedinom mogućim ciljem, prosperitetu, kroz otvaranje vrata za konstruktivnu saradnju sa drugim univerzitetima, domaćim i inostranim, kroz realizaciju zajedničkih projekata i plodnu saradnju u svim oblastima naše delatnosti. I da se vratim na početak, kao što je ova drevna građevina u kojoj se danas nalazimo nagoveštavala iskorak u savremeni svet, onda kada je bila jedina koja je ličila na taj svet, naša akademska ustanova i široka akademska zajednica koja je čini ima obavezu da bude vodilja u razvoju nove svesti
u razvoju nove svesti o nama samima i nama u savremenom svetu, gde pripadamo i to ne kao posmatrač, već kao istaknuti akter. Koristim priliku da svima vama zahvalim što ste svojim prisustvom uveličili našu današnju svečanost i što ste svojim radom doprinuli širenju akademske svesti i jačanju akademske zajednice, koja ovaj region čini centrom značajnih naučnih, kulturnih i uopšte društvenih dešavanja. Zahvaljujem i pažnju.